Assalamu alaikum i dobro veče. U vijestima gledajte. Uspješni 100 dana rada vlade Zeničko-Dobojskog kantona. Predstavnički dom odobrio rebalans budžeta Federacije BiH. Vlada Zeničko-Dobojskog kantona objavila javni poziv za subvencioniranje troškova organizacije izgradnje poslovnih zona. Dodijeljena uvjerenja i diplome za 54 polaznika male medrese. Premijer i ministri Zeničko-Dobojskog kantona održali su danas preskonferenciju u povodu 100 dana rada nove vlade ovog kantona. Bila je ovo prilika da se istaknu napori koje vlada ulaže kako bi osigurala što kvalitetniji ambijent za život u ovom kantonu, ali i problemi sa kojima se trenutno susreće. Iako je od općih izbora do formiranja nove vlade Zeničko-Dobojskog kantona prošlo 5 mjeseci, uz brojne probleme koje je zatekla, ova je vlada uspjela realizirati obaveze i ostvariti očekivanja u prvih 100 dana rada, istaknuto je na preskonferenciji. Koaliciona većina koju čine 4 stranke jedinstvena je i stabilna, a odluke se u najvećem broju slučajeva donose jednoglasno. Prvo što pokušavamo da gradimo i gradimo prijateljski odnos, ali osnovni postulat između svih nas je iskrena namjera. Znači sve što je bilo na vladi nije bilo političkog tipa da neko želi nešto da se potkusuri. Jednostavno je bilo profesionalno, iskrena namjera i da svi radimo u interesu građana. I to evo do sad možete pogledati sve tačke dnevnog reda koje su bile. Mi smo do sad imali 14 sjednica vlade, jer u 100 dana 14 sjednica vlade je zaista velik broj sjednica i preko 300 tačaka dnevnog reda i sve su jednoglasno usvojene. Osim premijera, na preskonferenciji su se obratili i svih 10 resornih ministara. Naglašena su nastojanja da se pokrenu procesi i aktivnosti, čiji će se efekti vidjeti tek u narednom periodu. Među ostalim, ova je vlada nastavila politiku izdvajanja značajnih sredstava za privredu, vodoprivredu i poljoprivredu. U skladu sa zakonom, ministarstvo je usvojilo program utroška sredstava od koncesija, to su sredstva, znači namjenska sredstva koja pravo na korištenje ovih sredstava, znači imaju općine i gradovi Zeničko-Dobojskog kantona. Ministarstvo je jučer raspisalo javni poziv, znači sredstva su u iznosu od 1.200.000, ovdje želim ovo naglasiti, znači ovo su do sad najveća sredstva što je vlada Zeničko-Dobojskog kantona opredijelila za ulaganja u poslovne zone. Ova je vlada konačno uklonila barijere koje su osporavale realizaciju projekta Plava voda. Pokrenute su aktivnosti na pripremi dokumenata i davanju saglasnosti na prostorne planove u više lokalnih zajednica. Također pokrenute su procedure kojima će kantonalna bolnica Zenica dobiti status univerzitetske bolnice. Značajne rezultate u radu ima i Ministarstvo za boračka pitanja. Po prvi puta su obezbijeđena sredstva za sve studente koji su ispunjavali uslove na konkursu za stipendiju. Ovo je ministarstvo zaduženo i za implementaciju dijela novousvojenog boračkog zakona koji će budžet vlade opteretiti sa dodatnih 12 miliona konvertibilnih maraka. Kad je u pitanju implementacija predmetnog zakona, pogotovo član 20, ekstencijalna naknada, vi kako ste upoznati, preko 57 godina je znači nadležnost federacije, od otprilike 42. godine do 57. godine ostaće nadležnost kantona. Nama je znači sugerisano, nije nam tim istim zakonom naređeno, ali sugerisano sa federacije da to bude znači ono kao što je federacija uradila. Mi nemamo sredstava da tako uradimo, mi ćemo pokušati da ekstencijalnu naknadu damo, znači pripadnicima boračke populacije koji su privremeno i trajno nesposobljeni za rad, imaju takvog istog člana porodice ili dijete sa posebnim potrebama, tako dalje, koji su znači zaista u teškoj socijalnoj situaciji kako bi na neki način rasteretili budžet. U prvih 100 dana rada ova je vlada pokrenula i izradu akcionog plana koji bi trebao olakšati rješavanje jednog od gorućih problema sa kojima se suočava. Obavezama po osnovu izvršenih presuda, po tužbama zaposlenih u javnom sektoru, koje trenutno iznose 325 miliona konvertibilnih maraka. Većinom glasova predstavnički dom parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine usvojio je rebalans ovogodišnjeg budžeta Federacije BiH u iznosu od 2 milijarde 701 milion 845 731 konvertibilnu marku, koji je u odnosu na aktuelni budžet veći za 48 miliona konvertibilnih maraka.
Glavni razlog za donošenje rebalansa budžeta je primjena zakona o demobilisanim borcima i članovima njihovih porodica, za što je potrebno u 2019. godini osigurati sredstva u ukupnom iznosu od 25 milijuna konvertibilnih maraka, a koja ovogodišnjim budžetom Federacije BiH nisu bila planirana. Osim toga, rebalansom budžeta će biti alocirana sredstva u iznosu od 107 milijuna maraka, koja su ostala neutrošena u budžetu Federacije BiH za 2018. godinu, a iz će se finansirati projekte izgradnje brze ceste Laš-Vanević polje, izgradnja južne obilaznice Mostara i drugo. Također, planirana su i dodatna sredstva za izgradnju putne infrastrukture u iznosu od 45 milijuna maraka, koja se odnose na dividendu javnog preduzeća Elektroprivreda Bosne i Hercegovine i za koja se očekuje da budu uplaćena u narednom periodu, a bit će korištena za izgradnju tunela Hranjen prema Goraždu. Predviđena su i dodatna sredstva od 2 milijuna maraka za nastavak izgradnje aerodroma u Bihaću, koja su također ostala neutrošena u budžetu Federacije BiH za 2018. godinu. Ovogodišnjim budžetom Federacije Bosne i Hercegovine za projekte izgradnje ovog aerodroma već je osigurano 3,5 milijuna maraka, te će taj iznos zajedno sa pomenutih 2 milijuna maraka u izmjenama i dopunama budžeta Federacije BiH za 2019. godinu dostići iznos od 5,5 milijuna maraka namijenjenih ovom projektu. Planirano je dodatnih 8 milijuna maraka na ime transfera nižim nivoima vlasti, kantoni i općine, te ovaj transfer sada ukupno iznosi 18 milijuna konvertibilnih maraka. Ministarstvo za privredu Zeničko-Dobojskog kantona objavilo je javni poziv za prikupljanje zahtjeva za odobravanje i dodjelu financijskih sredstava namijenjeni subvencioniranju troškova organizacije i izgradnje poslovnih zona na području Zedo kantona. Općine, grad, odnosno jedinice lokalne samouprave u Zeničko-Dobojskom kantonu koje realizuju projektne pripreme i izgradnje poslovnih zona mogu se prijaviti na dva programa. Prvi program subvencioniranje troškova izrade projektne dokumentacije i drugi program opremanje zemljišta komunalnom infrastrukturom unutar poslovne zone, s tim da mogu kandidovati samo jednu poslovnu zonu. Maksimalan iznos poticaja je 160.000 km, od čega je za projektovanje predviđeno najviše 10.000 km, a opremanje poslovne zone do 150.000 km. Sredstva će se odobravati projektima prema bodovnoj listi, a pregled pristiglih prijava izvršit će komisija koju će formirati Ministarstvo za privredu Zeničko-Dobojskog kantona. Vlada će na prijedlog ovog ministarstva donijeti odluku o odobravanju sredstava, nakon čega će sa svim jedinicama lokalne samouprave potpisati pojedinačne ugovore. Troškove organizacije izgradnje poslovnih zona Zeničko-Dobojski kanton finansira iz prihoda od koncesionih naknada za istraživanje i eksploataciju čvrstih mineralnih sirovina. Ministarstvo za privredu Zeničko-Dobojskog kantona je za tu namjenu ove godine planiralo 1,2 miliona km, što je najveći iznos do sada. Od 2009. do 2017. godine je u poslovne zone uloženo ukupno 3 miliona km, a samo prošle godine je za sufinansiranje ovih projekata izdvojeno 900.000 km. U amfiteatru Medrese Osman Efendija Ređović u Visokom dodijeljena su uvjerenja i diplome za 54 polaznika 7. po redu ljetne škole Mala Medresa. Novitet u ovogodišnjem programu jeste da su diplome dodijeljene za osnovni stepen onima koji su prvi put polaznici ljetne škole i za naredni stepen onima koji su ranije već bili dio ovog projekta. I ove godine po 7. put u Medresi Osman Efendija Ređović u Visokom organizovana je ljetna škola Mala Medresa, koja je još uvijek jedini program ovakve vrste u Bosni i Hercegovini. Radi se o projektu u kojem učestvuju mladi ljudi iz Sjeverne Amerike uzrasta od 14 do 18 godina. Ovaj projekat je u stvari dio našeg misijskog djelovanja i brige za budućnost i vjerskog i nacionalnog identiteta Bošnjaka, odnosno druge generacije Bošnjaka koji su rođeni i odrastaju u dijaspori. I ovo je projekat koji je osmišljen zato da im pomogne da sačuvaju emanet vjere i emanet domovini. Ideja je da tokom ljeta provedu 15 dana na jednom edukativnom programu ovdje u Medresi
i evo to već uspješno traje već 7 godina kao partnerski projekt, što znači da Islamska zajednica Bošnjaka na čelu sa muftijom doktorom Sabahudinom Ćemanom vrši marketing, prikuplja imena kandidata i dakle proslijedi ih, da tako kažem, do nas, i oni su naša briga od aerodroma do u narednih 15 dana. Tokom 2 sedmice polaznici su imali predavanja, ali i različite sportske, kulturne, vjerske i druge sadržaje. Organizovani su i cjelodnevni izleti u kojima su se upoznali sa prirodnim ljepotama Bosne i Hercegovine, ali i njenim historijskim znamenitostima. Inače, tamo gdje ja živim nema puno naših ljudi i došla sam vamo da poznam neke nove ljude, možda nešto i naučim. Šta ti se najviše ovdje u Madresi sviđa? Najviše mi se sviđa društvo. Svaku noć imamo onaj druženje na vani i lijepo se družimo i naučila sam nešto o svoje vjeri i svoje kulturi. Došao sam ovo mi sad drugi put zato što mi se ono baš sviđa, profesori i časovi mi se ono sviđa, a mi se najviše sviđa ono, dolazi nova raja, dolazi svi iz druge države u Americi i baš praviš dobru, ne znam kako je, relationship, tako sa ljudima ovdje. Projekat Mala medresa za djecu i omladinu iz džemata Islamske zajednice Bošnjaka Sjeverne Amerike je započet 2009. godine, tada samo u saradnji sa džematom St. Louis. Uz mnogo truda i angažmana osoblja medrese, predstavnika Islamske zajednice Bošnjaka Sjeverne Amerike na čelu sa muftijom Sabahudin Efendija Ćemanom, projekat je iz godine u godinu rastao i razvijao se, te se proširio i na ostale džemate. U formatu u kojem se sada realizira, projekat je pokrenut 2013. godine. Javno preduzeće Regionalni vodovod Plava voda je objavilo poziv za iskazivanje interesa za nadzor nad izvođenjem radova, a u narednih mjesec dana se očekuje da će biti objavljeni predkvalifikacioni dokument za izbor izvođača radova. Za realizaciju projekta bit će potrebno 25 miliona eura, a čitav projekat će trajati ukupno 4 godine. Ovaj projekat će unaprijediti vodosnadbijevanje 4 općine sa oko 200.000 stanovnika, te doprinijeti kvalitetnijem zdravlju stanovništva te provođenju zaštitnih mjera u vodozaštitnoj zoni. U nastavku slijede vijesti iz kantona. Početkom maja započeli su radovi na izgradnji komunalne i putne infrastrukture u poslovnoj zoni Ozraković i u Visokom. Prije radova na izgradnji putne infrastrukture okončani su radovi na ugradnji priključaka za fekalnu i oborinsku kanalizaciju u okviru projekta izgradnji komunalne infrastrukture. Trenutni radovi obuhvataju valjanje tamponskog sloja na trotoarima, dok su protekle sedmice okončani radovi na izmještanju dijela ograde koji je graničio sa saobraćajnicom. Time su se stvorili uslovi za realizaciju projekta izgradnje kružnog toka na raskrsnici prema Gračanici, planiranog u budućnosti. Načelnik općine Breza Munir Zajmović uručio je ključeve kamiona za prevoz otpada direktorici javnog preduzeća Komunalno Breza, čija je nabavka finansirana kroz projekat proširenje mreže sistema sakupljanja i odvoza čvrstog otpada na teritoriji općine Breza iz sredstava Fonda za zaštitu okoliša Federacije BiH. Ukupna vrijednost kamiona je oko 58.000 km, od čega je Fond za zaštitu okoliša Federacije BiH odobrio iznos od 46.659 km, a općina Breza obezbijedila učešće od 11.664 km. U toku su radovi na sanaciji 2 kazamata ispod 600 ugaone tablije na starom gradu Tešanj. Poslije završene sanacije unutrašnjih zidova i svodova, u toku su radovi sanacije podova sa ugradnjom završne plohe od kamena. Ugovorom su obuhvaćeni elektroradovi u gradnji rasvjetnih tijela. Toliko u vijestima. Hvala vam na pažnji i doviđenja.